U okviru realizacije programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova opštine Šid za 2022. godinu sa ciljem pružanja finansijske podrške domaćinstvima u procesu energetske sanacije raspisuje se javni poziv radi izbora privrednih subjekata koji se bave proizvodnjom, uslugom i radovima na energetskoj sanaciji stambenih objekata. Domaćinstva koje ostvare pravo na sufinansiranje mogu nabaviti dobra, to jest usluge isključivo od privrednih subjekata izabranih putem ovog javnog poziva. Javni poziv se odnosi na sprovođenje 7 mera energetske efikasnosti. To su zamena spoljnih prozora i vrata, postavljanje i nabavka materijala za termičku izolaciju, postavljanje i nabavka materijala za termičku izolaciju ispod krovnog pokrivača, nabavka i instalacija kotlova na prirodni gas ili biomasu, zamena postojeće ili ugradnje nove cevne mreže grejnih tela radijatora, nabavka i ugradnja toplotnih pumpi i prateće instalacije grejnog sistema. I sedma mera je nabavka i ugradnja solarnih kolektora za pripremu potrošnje tople vode. Pravo na učešće na javnom konkursu imaju svi privredni subjekti koji vrše isporuku i radove na ugradnji materijala, opremi, uređaja i ispunjavaju sljedeće uslove. To su da su upisani u registar APR-a i registrovani kao privredno društvo ili preduzetnici najmanje 6 mjeseci od dana podnošenja prijave, da na njima nije pokrenut stečajni postupak ili postupak likvidacije i da imaju ateste za materijale i proizvode. Za učešće na javnom pozivu privredni subjekti treba da dostave sljedeću dokumentaciju. To su prijavni obrazac sa opštim podacima o subjektu, podatke o zakonskom zastupniku, profil privrednog subjekta i cenovni pregled roba i usluga. Izjavu lica ili više njih koje je registrovao obavljanje delatnosti kao preduzetnik. Sva konkursna dokumentacija, to jest obrasci, mogu se preuzeti lično u prostorijama opštinske uprave Šid, kancelarija broj 4 ili na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Šid. Prijave se dostavljaju poštom na adresu opštinske uprave sa naznakom za komisiju za realizaciju mera energetske sanacije opštine Šid ili lično na pisarnici opštinske uprave.